U razgovoru sa Srbima iz Mostara dobio sam novu energiju da se borim za prava ovih ljudi, rekao Ivanić i dodao da je nedopustivo da Srbi u ovom dijelu Bosne i Hercegovine nemaju konstitutivnost, uprkos odluci Ustavnog suda iz 2001. godine. Srbi nisu konstitutivni u četiri kantona u federaciji i to je volja jedne ili dvije partije. To je strašno ako se na to naviknemo i prihvatimo. I zaprepašćuje takva tišina iz međunarodnih institucija koje ništa ne čine da to barem jednom javno kažu i izvrše makar minimalni pritisak na nadležne institucije. Drugo, postoji formalna i stvarna konstitutivnost. Stvarna konstitutivnost je primjer koji je lako moguće riješiti. Težak položaj Srba se manifestuje i u činjenici da Srbi u Mostaru nemaju nikakva prava, pa čak nisu ni potpisnici prijedloga gradskog budžeta. Vi znate da od 2012. godine u Mostaru ne postoji gradsko vijeće na održavanju izbora. Kroz instituciju kluba srpskih vijećnika u gradskom vijeću mi smo mogli da utičemo na predlaganje i usvajanje budžeta. Ovako je neodržavanje izbora, a ne postojanje gradskog vijeća. Srpski narod nema nikakvog uticaja na predlaganje i usvajanje budžeta. Budžet grada Mostara se usvaja u parlamentu federacije, a potpisuju ga i predlažu Ljubo Bešić ispred hrvatskog naroda i načelnik za finansije iz reda bošnjačkog naroda. Srpski član predsjedništva BiH je obećao da će tražiti od kolega iz federacije da se ovo neprihvatljivo stanje izmjeni, te da se izmjenom izbornog zakona predvidi da u Mostaru postoji gradska lista, jer to je jedini način da Srbi imaju svoje predstavnike s ciljem poboljšanja života u Mostaru.